Kompaniji Elixir Zorka, Agencija za upravljanje lukama, dodelila je licencu lučkog operatera, a nova saobraćajnica za kompaniju znači kraće manipulacije, veći protok, povećanje kapaciteta, ali i razmišljanje o proširenju. Elixir Zorka mineralna đubriva će Lučkom ulicom otpremati 30.000 tona gotovog proizvoda. Plus, imamo potrebe za internim manipulacijama, znači za sirovinama, proizvodima koje mi ovdje na neki drugi način eksploatišemo i kalkulišemo sa njima, tako da naša interna mehanizacija, što transportna, što industrijska mehanizacija, dobija moguće skraćenje manipulacija, manji utrošak goriva. A ja moram da pomenem i da je signalizacija na saobraćajnici, koja pre toga nije postojala, jako bitna. Kad imate cifru od 100 i kusur kamiona koji se u toku dana tu negde nalaze, idu nekim svojim tokovima i pritom nemate nikog ko upravlja sa tim na neki automatizovan način, onda i ovi znaci ovdje koji su postavljeni mnogo toga znače. Lučka ulica dovodi čitavu industrijsku zonu do luke i omogućava svim privrednicima nesmetan rečni, ali i železnički transport. U njenu izgradnju grad Šabac uložio je značajna sredstva. Grad je u prošlosti jako vodio računa o tome da sve kompanije koje su proizašle iz stare Zorke mogu nesmetano da funkcionišu. Prvenstveno mislim na mineralna đubriva, a onda i na hemiju, na farmaciju, na bele limove, na keramiku, na opremu. Dakle, sve one kompanije koje su nekad postojale u okviru Zorke nastavljaju dalje da rade. Evo, danas smo dobili informaciju da je obojna metalurgija kao poslednja u nizu tih kompanija koje su ostale stare Zorke će dobiti novog vlasnika, a samim tim i novi razvoj. Dobio sam informaciju da će se ovdje raditi bar jedna nova fabrika. Grad je zadržao javne saobraćajnice kako bi omogućio nesmetan transport ne samo novim kompanijama Zorke, već i drugim privrednicima. Jako je važno da zajedno sarađujemo, slušamo jedni druge. Svi naši dokumenti, planski dokumenti grada su podređeni razvoju. Razvoj ne može da se desi ako nemate kompanije s jedne strane i ljude koji u tim kompanijama rade. Naša ideja je da svako zaradi više. Da zarade više kompanije, ali i da zarade zaposleni u njima, i to je ono što je naš krajnji cilj. Od 1. juna u gradu će biti nastavljeno sa rekonstrukcijama Karađorđeve, Miloša Pocerca i još 40 gradskih ulica. Istovremeno, preko 120 miliona dinara opredeljeno je za rekonstrukciju putne mreže na području grada, a ukupno za putnu infrastrukturu grad će uložiti 10 miliona evra.